i na novoj lokaciji u Vranju. Dom zdravlja VIP Medical, najsavremeniji dijagnostički centar u regionu. Sve na jednom mestu. Magnetna rezonanca Philips, 1,5 Tesla, Philips multislajsni skener, digitalni rengen, digitalni mamograf, ultrazvuk, specijalistički pregledi, kompletna laboratorija. Na ulazu u Vranje preko puta Alfa Plama, pored Eko Pumpe, 017 444 444. Dom zdravlja VIP Medical. Gradsko veće grada Vranja raspisalo je javni poziv za sufinansiranje mera energetske sanacije porodičnih kuća putem ugradnje solarnih panela za proizvodnju električne energije za sopstvene potrebe na teritoriji grada Vranja za 2022. godinu. Korisnici bespovratnih sredstava su domaćinstva, izuzev domaćinstava koje su u prethodnom periodu koristila sredstva grada Vranja za slične aktivnosti i domaćinstava koje su u prethodne dve godine posle dostavljanja rešenja o dodeli bespovratnih sredstava za slične aktivnosti od sprovođenja aktivnosti. Maksimalni iznos sredstava podsticaja koji se dodeljuje predstavlja manji iznos od 50% od vrednosti ukupne investicije sa PDV-om, a maksimalno 420.000 dinara sa PDV-om i manje od iznosa koji se dobija množenjem snage panela u kilovatima uz dostavljene profakture sa iznosom od 70.000 dinara sa PDV-om. Konkursna dokumentacija za javni poziv može se preuzeti na internet stranici grada Vranja i na šalteru gradske uprave. Rok za podnošenje prijava je 21 dan od dana objavljivanja na zvaničnoj internet stranici i oglasnoj tabli grada Vranja. Sve dodatne informacije i obaveštenje u vezi javnog poziva mogu se dobiti na telefon 017 402 381 ili e-mail energetskasanacija@vranje.org.rs. Sredstva za sufinansiranje i energetsku sanaciju objekata obezbeđena su od strane Ministarstva rudarstva i energetike, Uprave za finansiranje i podsticanje energetske efikasnosti i grada Vranja. Gradsko veće grada Vranja raspisalo je javni poziv za učešće privrednih subjekata u sprovođenju mera energetske sanacije stambenih objekata na teritoriji grada Vranja. Cilj sprovođenja mera energetske sanacije je unapređenje energetske efikasnosti i povećano korišćenje obnovljivih izvora energije u domaćinstvima na teritoriji grada Vranja. Predmet javnog poziva je sprovođenje sledećih mera energetske efikasnosti: zamena spoljnih prozora i vrata i drugih transparentnih elemenata termičkog omotača sa odgovarajućim termičkim svojstvima prema negrejanim prostorijama za stanove i kuće, postavljanje i nabavka materijala za termičku izolaciju zidova, podova na tlu i ostalih delova termičkog omotača prema negrejanom prostoru za porodične kuće, osim krovnog pokrivača i tavanica za porodične kuće i stambene zajednice, postavljanje i nabavka materijala za termičku izolaciju ispod krovnog pokrivača za porodične kuće, nabavka i instalacija kotlova na biomasu, drvni pelet, grejača prostora ili zamena postojećeg grejača prostora, kotao ili peć, efikasnijim za porodične kuće i stanove, zamena postojeće ili ugradnje nove cevne mreže, grejnih tela, radijatora i pratećeg pribora za porodične kuće i stanove, nabavka i ugradnja toplotnih pumpi i prateće instalacije grejnog sistema, grejač prostora ili kombinovani grejač za porodične kuće, nabavka i ugradnja solarnih kolektora u instalaciju za centralnu pripremu potrošne tople vode za grejanje sanitarne potrošne tople vode i prateće instalacije grejnog sistema za porodične kuće. Konkursna dokumentacija za javni poziv može se preuzeti na internet stranici grada Vranja. Rok za podnošenje prijava je 15 dana od dana objavljivanja, zaključeno sa 31. majem 2022. godine. Za sve dodatne informacije i obaveštenje u vezi javnog poziva, građani se mogu obratiti putem maila na elektronsku adresu e-mail energetskasanacija@vranje.org.rs. Sredstva za sufinansiranje i energetsku sanaciju objekata obezbeđena su od strane Ministarstva rudarstva i energetike, Uprave za finansiranje i podsticanje energetske efikasnosti i grada Vranja.
U COVID ambulanti ATD tokom jučerašnjeg dana obavljeno je 48 pregleda, od toga 38 prvih. Također urađeno je 38 antigenskih testova, od kojih su dva pozitivne na koronavirus. U COVID bolnici zdravstvenog centra Vranje hospitalizovano je 8 pacijenata. Svi su pozitivni na koronavirus, 6 je sa upalom pluća, a 3 su na kiseoniku. Tokom proteklog dana na bolničko lečenje primljena su 2 pacijenta, a otpušten 1. Prema poslednjim podacima Gradskog štaba za vanredne situacije, na COVID-19 testirano je 205 osoba sa teritorije Pčinjskog okruga. Analize su pokazale da je 10 lica zaraženo koronavirusom. Od tog broja 4 su iz Vranja, 3 iz Surdulice, 2 iz Vladičinog Hana i 1 iz Bosilegrada. Pripadnici saobraćajne policije u Vranju juče su u kontroli saobraćaja zaustavili 51-godišnjeg muškarca iz Vranja koji je upravljao Chevroletom sa 1,65 promila alkohola u organizmu. Vozaču je određeno zadržavanje do 12 sati, protiv njega je podneta prekršajna prijava. Koncertom pod nazivom Muzičke prolećne igre makedonskih muzičara Straša Temkova na flauti i Sare Projkovske na klaviru večera se nastavlja manifestacija Maj mesec muzike. Koncert će od 20 sati biti održan u sali muzičke škole Stevan Mokranjac. Već sutra u istom terminu, ali u sali Vranjskog pozorišta, na programu manifestacije Brass Quintet, multinacionalni sastav koji čine umetnici sa prostora bivše Jugoslavije. Svi programi u okviru muzičkih svečanosti su besplatni. Vreme sutra, promenljivo oblačno i svežije, na severu sa dužim sunčanim intervalima, a samo još ujutru i prepodne u brdsko-planinskim predelima mestimično sa kišom ili pljuskovima sa grmljavinom. Vetar slab i umeren, na istoku jak, povremeno i olujni, severni i severozapadni, najniža temperatura od 11 do 15, najviša dnevna od 18 do 23 stepena.